Biblija kaže da Bog gleda ono što je u srcu, a ne ono što čovek gleda, spoljašnjost. 1. Samuilova 16:7. Ovo primarno znači da mi ne znamo tačno šta je čoveku u srce kao što Bog zna i da mu ne bi trebali suditi po spoljašnosti. Slažem se sa tim, ali verujem da ima barem još jedna poenta koja je trenutno važnija za nas. Bog nas vidi u srcu, a ne kako mi sebe predstavljamo drugima. Čovekov život, dakle pravi život, život koji vidi nebo, nije ono kako se prikazuje drugima, nego kakav je u srcu, kakav je u tajnosti, kad ga niko ne vidi i ne čuje, kad je sam, kad je sa supružnikom. Taj život vidi Bog i to je život na osnovu kojeg smo blagoslovljeni ili ne. Na osnovu tog života Sotona može ili ne može da se meša u naš život. To je taj intimni život. Verujem da sam u nedavnoj prošlosti lično od Boga bio svedočen da taj naš tajni život mora imati kredibilitet pred Bogom i pred nebeskim bićima. Jednom sam dobio snažno svedočenje u umu da moram pomoći Bogu, Isusu i anđelima da bi oni mogli meni pomoći. I verujem da je to svedočenje bilo od Boga. Inače, retko govorim o ličnim osvedočenjima, jer je to često kompromitovano i ljudi mešaju emocije i želje sa osvedočenjima. Bog može u potpunosti da nas čuva i štiti od zlih sila samo ako je naš tajni život čist, ako donesemo ispravne odluke u odnosu na ono što Bog traži i očekuje od nas, u odnosu na ono što je Bog stavio ispred nas, a On traži od nas samo onoliko koliko možemo. Ovde govorim sada o nanovorođenim hrišćanima koji rastu u veri, a ne o početnicima u veri kojima ovo može da zvuči kao legalizam. Čistota tajnog života znači da ne postoji nijedno nerešeno pitanje u našem životu u odnosu na Boga, a to je da ne postoji nijedan svesni i namerni greh koji zadržavamo za sebe, da je svaki greh kojeg smo svesni priznat i odbačen, da ne živimo u grehu. Tu ne mislim na greške, da ne postoji bilo kakva prepreka u našem životu za slobodu i rast u Hristu. Čistota znači da ne postoji nijedno nerešeno pitanje u našem životu u odnosu na druge ljude, odnosno da smo uradili sve što Bog traži od nas u svim situacijama. Oprostili, izvinili se, priznali, zavisi šta treba, bilo da su braća, sestre, članovi porodice, kolege itd. Čistota znači da smo svima sve oprostili, da nemamo bilo kakvu mržnju prema bilo kome, da naša vrata prema nikome nisu zatvorena, da smo spremni da uradimo šta god Bog kaže da treba i koliko god to bilo ponizno ili da nam se ne sviđa. Čistota znači da imamo naklonost prema braći i sestrama, a ne zle pretpostavke, zavist, ljubomoru ili neku sličnu negativnu emociju. Čistota znači da im želiš dobro u tajnosti, a ne da im govoriš da im želiš dobro. Čistota znači da sve što govoriš i radiš u odnosu na druge treba da bude u njihovom interesu, a ne u tvom. Čistota znači da u tajnosti mislimo i pričamo uzvišene stvari, da izbegavamo isprazne priče, ogovaranja i zamerke na tuđi račun. Čistota znači da ne sitničarimo i petljamo na bilo koji način. Čistota znači da sve što misliš, radiš i govoriš, znaš da te posmatraju Bog, Isus, anđeli, ali i pale anđeli. I znaš da si prav pred Bogom, naravno u onoj meri u kojoj si svestan. Ovo je sloboda u Hristu. Ovaj život čistote je najjednostavniji život. Samo je pitanje da li to želiš. Jer danas, upravo sada, on je moguć. To je stvar izbora za onoga koji ima Hrista. Ne znači da je u suprotnom spasenje ugroženo, ne bih se u to mešao, ali je sigurno ugrožen kvalitet ovog života i blagoslovi koje bi Bog želeo dati čoveku.